Fudbalska reprezentacija Srbije će na svjetskom prvenstvu u Kataru igrati u grupi G sa selekcijama Brazila, Švajcarske i Kameruna. Ishod za vjerovati ili ne, imajući u vidu da smo i pre 4 godine na svjetskom prvenstvu u Rusiji također za protivnike dobili Brazil i Švajcarsku. Tada smo doduše prvu utakmicu igrali sa Kostarikom. U Kataru startujemo 24. novembra okršajem sa Brazilom. 4 dana kasnije odmerit ćemo snage sa Kamerunom, a u posljednjem kolu, 2. decembra, igrat ćemo sa Švajcarskom, vjerovatno za prolaz u osminu finala. 4 godine kasnije situacija je mnogo drugačija, posebno od dolaska Dragana Stojkovića Piksija na mesto selektora, koji je vratio samopouzdanje igračima, povjerenje u izabrane momke i izgradio kult reprezentacije o kojem se mnogo priča. Sljedeća prilika da se napravi zapažen rezultat bit će svjetsko prvenstvo u Kataru, prvo koje će biti igrano na jesen, odnosno od 21. novembra do 18. decembra. Međutim, pre početka klipa, Telesport Srbija i Repsodi Travel vas vode na svjetsko prvenstvo u Kataru. Ukratko možete da vidite kratki review hotela, putovanja i sve cijene puta. Biće vam svi linkovi u opisu klipa, pa možete da proverite i da pročitate sve što vas interesuje. Također postoji mogućnost kupovine i gledanje svih utakmica baš kao i pojedinačnih, tako da možete da se organizujete kako god želite i kako vam odgovara. Skinite obavezno našu aplikaciju Telesport Srbija na telefonima i tako saznajte sve sportske informacije prvi. Zapratite nas na društvenim mrežama. Linkovi su u opisu klipa. Krenut ćemo naravno od Brazila. Ne treba mnogo govoriti o Brazilu, zemlji koja se 5 puta pela na svjetski tron. Brazilci su jedina reprezentacija koja je igrala na svakom svjetskom prvenstvu. Brazil je dominantno prošao kroz južnoameričke kvalifikacije i osvojio ih je bez poraza i sa 45 bodova, a na 17 utakmica postigao je 40 golova i primio samo 5. Trenutno je ovaj tim u seriji od 11 mečeva u kojima nije osjetio neuspjeh, a posljednji im se desio pre skoro 9 mjeseci protiv Argentine. Jasno je da Srbiji najveća opasnost prijeti od napadačkog dijela ekipe koji prevodi Neymar, a tu su uz njega Vinicius Junior, Gabriel Jesus, Roberto Firmino, Richarlison, Anthony, Rodrigo su samo neki od igrača. Međutim, ni drugi dijelovi brazilskog tima nisu nešto mnogo slabiji. Dva po najbolja svjetska golmana na raspolaganju su selektoru Titeu, a u pitanju su Alisson i Ederson koji dominiraju u Premier Ligi, dok odbranu i vezni red popunjavaju imena poput Marquinhosa, Thiaga Silve, Danija Alvesa, Danila, Edera Milita, Kazemira, Fabinha, Kutinja, Freda, tako da je svima jasno da je Brazil izuzetno jaka ekipa. Tite voli da igra u formaciji 4-2-3-1 koja u napadačkim akcijama često izgleda kao klasična postavka 4-3-3 gdje su posebno opasni bočni igrači. Srbija i Brazil otvorit će grupu G utakmicom u četvrtak 24. novembra. Kamerunci je nekoliko sekundi delao da ne budu deo najveće fudbalske smotre, ali su zahvaljujući dramatičnom triumfu u Alžiru obezbedili vizu za Katar. Alžirci su u revanšu finala afričkog play-offa imali rezultat koji ih vodi na svjetsko prvenstvo, pre nego što ih je rasturžio Toko Ekambi. Neukrotivi lavovi, kako je zvanični nadimak ekipe, plasirali su se 8. put u istoriji na neko svjetsko prvenstvo, a do sada im je najbolji učinak četvrtfinale iz 1990. godine. Kamerun je petostruki šampion Afrike, posljednju titulu osvojili su 2017. godine, jednom su osvojili olimpijsko zlato, a 2003. godine bili su finalisti Kupa Konfederacija. Zemlja koja ima izuzetno jaku generaciju, koja pored spomenutog Ekambija predvode igrač minhenskog Bayerna Erika Choupo-Moting, odnosno Vincent Aboubakar, Andre Onana, Michael Nagadu, kao i nekadašnji član Partizana Leandro Tavamba. Srbija i Kamerun igraće drugu utakmicu u grupi u ponedjeljak 28. novembra. Ako se srpski navijače pred žreba u Dohi pitali koga bi najviše volili da izvuku, verovatno bi većina rekla Švajcarsku. Ne zbog toga što su Švajcarci nešto lak protivnik ili bilo šta slično, nego zbog činjenice da su veliki dužnici Srbije i da Orlovi moraju da im se revanširaju. Razlog je spomenuti okršaj iz Rusije pre 4 godine, kada je Švajcarska posle preokreta nadigrala naše momke i stavila ih u veoma tešku situaciju. Predvođeni je Jerdanom Šaćirijem i Granitom Džakom, momcima poreklom sa ovih prostora, jasno je da će i ovog puta duel dvije reprezentacije prevazići sve sportske okvire i to je nešto na što Srbija mora da bude spremna i da se čuva provokacija i većih ispada. Najviše zbog činjenice da Švajcarska nije reprezentacija koja je jača od naše. Šta više, možda je u ovom trenutku i slabija jer su svi glavni igrači davno prošli zenit karijera. Srbija i Švajcarska zatvaraju grupnu fazu utakmicom u petak 2. decembra. Srbija će imati dobre šanse po meni da prođe grupu, međutim nije realno da budemo ispred Brazila, koji u ovom trenutku je jedan od glavnih favorita za osvajanje. Međutim, protiv Švajcarske koja je pre svega timski dobra ekipa i Kameruna imamo svoje šanse koje moramo da iskoristimo ako želimo da prođemo u grupu. Brazil je totalno drugi level, međutim i bod protiv Brazila bi bila ogromna pobjeda.
Ostavite mi vaše mišljenje u komentarima. Da li imamo šanse da prođemo u grupu ili ipak mislite drugačije? Hvala svima na gledanju, a do sljedećeg videa, pozdrav!